Izgleda da su nadležni za održavanje puteva u Tuzli i prilaza prioritetima spremno dočekali prve snježne pahulje i uhvatili se u koštac sa problematikom koji je uzrokovao snijeg. Snijeg koji je počeo padati u ponedjeljak nije izazvao veće probleme. Putevi su prohodni, a obezbjeđene su i dovoljne količine posipnog materijala. Naravno da je za nas zimska sezona počela 15.11. Mi sinoć i danas nismo imali nekih posebnih problema. Ono što je važno da građani znaju da mi imamo svoje prioritete koji su definisani ugovorom sa službom za komunalne poslove. Prvi prioritet je sjeverna i dio južne saobraćajnice, kao i transverzale koji ih povezuju, te prilazi bolnicama i školama. Drugi na listi prioriteta su visinske zone, a treća su veća gradska naselja kao što su Slatina i Sjenjak. Ono što je važno jest da smo mi u proteklom periodu izvršili pripreme i osposobili, znači, ono opreme i vozila što imamo na raspolaganju. Imamo dovoljno posebnog materijala, također, tako da za sad, obzirom da su male količine snijega, naravno da nije bilo nekih posebnih problema. Što se tiče polazaka i saobraćanja autobusa gradskog i prigradskog saobraćajnog preduzeća, jutro su na vrijeme obavljeni svi polasci prema dnevnom planu rada po punom redu vožnje. U samom gradu linijski prevoz uredno se odvija, dok je na pojedinim rubnim dijelovima grada prisutna minimalna kašnjenja. Opštinske i kantonalne linije također uredno saobraćaju, nije izvršeno skraćenje određenih linija, izuzev linije broj 18 gdje je izvršeno skraćenje koja saobraća do Gornje Lipnice, te linije broj 17 koja je od jutros pa do 10 sati saobraća do Zimske stanice, odnosno do Nikolića, a od 10 sati ponovno uredno saobraća do Gornje Obodnice. Otežano je saobraćanje na većini putnih pravaca u našoj zemlji, posebno na dionicama preko planinskih prevoja. Za sva teretna vozila sa prikolicom i šlepere, preko planinskih prevoja obavezna je upotreba lanaca, a na putnom pravcu Olovo-Kladanj preko Karaule upotreba lanaca obavezna je za sva teretna vozila.